Visoka temperatura vazduha stresno deluje na biljke, te im je pored redovnog zalivanja neophodna prihrana. Kada su pitanju aminokiseline, tu imamo jednu široku paletu proizvoda kao što je Aminoflex, Fitofert, Humi Super, Trainer, Bioflex, Isabion i tako dalje. Pored dodatka aminokiselina, preporučuje se dodavanje kalcijuma, jer kalcijum sam po sebi deluje tako da utiče malo na očvršćavanje plodova kod paradajsa, paprike, odnosno kod povrća, pa se preporučuje dodavanje na svakih 5 do, 7, 5 do 7 dana. Ovih dana povrtnjake na otvorenom kao i u plastenicima ugrožavaju štetočine kao što su razne vrste sovica koje ulaze u plodove, čime se gubi mogućnost da budu izneti na tržište. Tu imamo a, pojavu, a, pojavu takođe ovaj, buvača, listnih vaši imamo ovaj pojavu također gusenica. Za to se preporučuju kontaktni i sistemični insekticidi za suzbijanje ovih štetočina. Kada je reč o ovogodišnjem rodu kukuruza, imat će ga samo oni ratari koji su sejali ranostasne hibride i to na plodnim zemljištima uz primjenu svih agrotehničkih mera voćnjaci su sada u periodu kada formiraju rodne pupoljke za narednu godinu te će zbog nedostatka vlage biti ugroženi rod za naredni period